قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب ربي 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 يا ربي يا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقد ترك أمته ولم حجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عن عباد إلا حالك فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وسزاحل الله سبحانه وتعالى pošto smo donuli salavat i selam na našeg posljednjeg poslanika i na Allahog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, poštovane sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kažu da čovjek može biti lošeg raspoloženja iz tri razloga. Loše raspoloženje kod čovjeka može biti izazvano iz tri razloga. Ili zbog prošlosti, zbog stvari iz prošlosti, ili zbog stvari u budućnosti, ili zbog stvari iz sadašnjosti. Pa nalazimo u dovama našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da o stvarima iz prošlosti on ih naziva takvo osjećanje huzn, tuga ili žalost. Jer obično čovjek ako za čim žali, žali zbog stvari iz prošlosti. Ne možemo žaliti zbog stvari iz budućnosti, još uvijek nismo ni okusili. Onda po pitanju ta loše raspoloženje zbog stvari iz budućnosti, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojim dovama spominje da to elhem, a to je u stvari briga. To roditelji obično brinu zbog svoje djece, imam brigu šta će, ide sad, ne znam, otvara se srednja škola, fakultet ili nešto slično. Nema vojske više, nekad i zbog vojske se brinulo, sad se više ne brinemo zbog toga, ali ta budućnost šta otvara kod čovjeka, budi tu brigu, šta će mu donijeti budućnost, i to stvara kod čovjeka taj brigu. I zbog stvari sadašnjosti, stvari sadašnjosti kod čovjeka donose elgham, kako je došlo hadisu našeg posljednika, elgham, a gham je stvar koja je vezana za potištenost i za sikiraciju. Čovjek, znači, može biti potišten ili može imati sikiraciju. Znači, imamo žalost zbog stvari iz prošlosti, imamo brigu zbog stvari iz budućnosti, imamo sikiraciju i tu potišenost zbog stvari iz sadašnjosti. Sada, kada bi vam rekao da ima rečenica koja otklanja sve ove tri loše, da ne kažemo ružne, ali reći ćemo ta loše raspoloženje. Imamo rečenicu koja otklanja sva ova tri loša raspoloženja, kao što je to došlo u Musnetu kod imama Ahmeda i u Sahihu kod Ibn Hibbana, da je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu prenio hadis od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, u kojem kaže da postoji dova koju kada god čovjek bude proučio, Allah će mu otkloniti huzn, elhem i elgham. Otklonit će mu žalost, otklonit će mu brigu i otklonit će mu potištenost. Pa nas je naš poslanik sallallahu alaihi wa sallam podučio toj dovi, koja glasi: Allahumma inni abduk ibn abdik ibn emetik, nasijetim bi jedik, madim fije hukmuk, adlum fije kadauk, es'eluke bi kuli ismin huva lek, semmejte bihi nefsek, evo enzeltehu fi kitabik, evo allemtehu ahade min khalqik, evo istaferte bihi fi ilmi gajbi indek, en teđal il-Qur'ane rabije kalbi, wa nure sadri, wa jelae huzni, wa dhehabe hemmi wa ghammi. Kaže, neće rob proučiti ovu dovu, a da mu Allah neće otkloniti žalost, brigu i potištenost. Žalost, brigu i potištenost. Tada su prisutni upitali Allahu poslaniče, trebali bi da zapamtim ove riječi. Pa naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, svakako oni koji su je čuli trebali bi da prenesu ove riječi onima koji nisu. Tada ostavio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem oporuku da oni koji su čuli prenesu onima koji nisu. Da smo poslušali ovaj hadis našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda bi svaki član i pripadnik ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem trebao znati ovu dovu. Uzeli su obavezu tada prisutni da je nauče i uzeli su obavezu da je prenesu. Alhamdulillah, prenijeli su je. E sad je na nama da je naučimo i na nama, inšallah ta'ala, da je prenesemo dalje, a inšallah ta'ala, posljednja dersa
Ovu dovu ćemo, nećemo više pismenim putem dijeliti, već ćemo podijeliti putem Vibera. Putem Vibera najlakše sada, pa vi poslije toga možete proučiti. Vezano generalno za ovu dovu, jako bitna dova, znači jako bitna dova koja je ostavljena nam u emanet našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Naravno, izgovaranje čarobnih riječi nema u islamu, u šerijetu nema čarobnih riječi koje ćemo mi da izgovorimo i gotovo. Čak ni šehadet nije do te mjere čaroban ukoliko to sa sobom ne povuče da postupamo po tom šehadetu. Ukoliko se ne budemo vladali po šehadetu, sam izgovor nas neće spasiti. Neće nas spasiti sigurno. Vi ćete naći, možda je interesantno, uvijek ova kamera kad je uključena čovjek mora birati riječi. Uglavnom, jedna od poznatih holivudskih pjevačica izgovorila je šehadet i nikad ništa, ali primjela je onaj budizam i kršćanstvo i ne znam šta god joj se ponudilo, kaže da ja sve to izgovorim to što treba, pa vidjet ćemo poslije smrti, nešto će je valjda od toga spasiti. Nikakvu obavezu to sa njom nije skinulo. Ništa se ona promijenila ni u svom životu, niti u njenom objeđenju. Samo šta vi muslimani tvrdite, ko izgovori šehadet. Ona je izgovorila šehadet za nekim, kaže gotovo, eto, da se upišem i u tu listu strelaca. Nema, znači čarobnih riječi do te mjere nema. Mora to povući sa sobom određene stvari. Sama ova doba uči nas četiri stvari. Na prvo mjesto uči nas našem položaju i priznavanju da Allahu pripada ibadet. Allahumme inni abdu, Allahu moj, ja sam doista tvoj rob. Sin tvoga roba i sin tvoje robinje. Znači ništa uzdignuto, nego stavljaš sebe na poziciju koja ti pripada, a to je priznavanje ubudijeta Allaha subhanahu wa ta'ala i da si ti Allahu subhanahu wa ta'ala rob. Zatim spominje se vjerovanje u određenje i sudbinu je jedna od stvari koja nas uči ova doba. Kaže, nas je ti bijedik. Moja stvar, moja sudbina je u tvojoj ruci. Nadamnom teku tvoje određenja. Mavdije fi hukmu, kaže, nadamnom, ja sam, potpadam po tvoje određenje. Šta ti odrediš, ja tome se moram pokoriti. Tako, pored ovoga što priznajemo Allahu pravo da bude obožavan i da smo mi njegovi robovi, priznajemo kada i kader, priznajemo određenje i sudbinu. Zatim, kaže, es eluke bikuli ismin huveli. Ja te molim svakim i dozivam te svakim tvojim imenom. Pa onda govori kojim imenom. Kaže, svakim tvojim imenom kojim si ti sam sebe nazvao. Svakim tvojim imenom koji su u tvojoj knjizi objavio. Svakim tvojim imenom koje si podučio bilo koji od tvojeg grobova. Svaki tvojim imenom koje si sebi ostavio u tajnu, u skrivene stvari. Niko ne zna ta tvoje imena izuz tebe. Svim tim imenima ja te sada dozivam, gospodaru svjetova. Tako da kroz ovu dovu mi priznajemo Allahova imena. To je ta treća stvar. I na četvrto mjesto, mi u stvari postavljamo Kur'an na njegovo mjesto. Mi u stvari na taj način tvrdimo i okrećemo se i posvećujemo se Kur'anu. Šta tražimo na kraj dove? Gospodaru, učini da Kur'an bude proljeće moga srca. Proljeće moga, da procvetam, da pozelenim, da ne budemo više crveni, nego da pozelenimo, da pozelenimo, da to bude preporod da osjeti moje srce i da to bude svjetlo za moja prsa. Da bude svjetlo za moja prsa i da to bude ono što će otkloniti moju brigu i da to bude ono što će otkloniti moju žalost i moju brigu i moju potištenost. Tako, kroz ovu dovu mi u stvari priznajemo četiri stvari i ukoliko je budemo redovno primjenjivali, ukoliko budemo je razumjeli, definitivno možemo se puno okoristiti, pogotovo u današnjem vaktu, kad vidite da ima puno stvari zbog kojih mi možemo žaliti iz prošlosti. Ipak smo mi ratna generacija, ono što lično pamtimo ili ono što su uspjeli da nam prenesu, dovoljno nam je da budemo konstantno žalosni. Zatim vidite da je budućnost neizvjesna. Vidite, to vam je svima jasno, diglo se, svi su se živi i mrtvi faktički digli. One stare, umrle ideje se ponovno bude, ono za koje smo mi klanjali im dženaze, mislili gotovo, nema više od njih ništa, bude se i oni da bi ustali protiv islama, da bi ustali protiv muslimana. I vidite da je i sadašnjost isto dosta konfuzna, da to izaziva kod čovjeka dosta sekiracije i potištenosti, tako da definitivno ova dova trebala bi ovih dana da nađe mjesta kod nas. U ovim našim novim prostorijama, u ovoj našoj novoj oazi, a kažu gdje god ima izvor života, tu je oaza, jel tako, ovdje života ima, alhamdulillah. Znači, koliko god da se budete morali seliti, uvijek ćete vi, ako Bog dan, gdje god dođete, napraviti novu oazu. Napraviti novu oazu u ovoj novoj
novoj oazi našoj. Večeras mislio sam nešto da progovorimo o bogobojaznosti i o koristima bogobojaznosti. I kao što smo mnogo puta ranije govorili, musliman je dosta, da ne kažem sebičan, ali je dosta pragmatičan. Dosta vodi račune da stvari koje radi, da od njih ima koristi. I to je osobina muslimana koje se muslima ne treba stiditi. S tim što je pravu korist musliman očekuje na ahiretu. Pravu korist musliman očekuje na ahiretu, takva je i stvar bogobojaznosti. Hajmo pogledati šta je to bogobojaznost i hajmo pokušati analizirati šta je to što bogobojaznost nam može donijeti na dunjaluku i na ahiretu. Što se tiče bogobojaznosti, u arapskom jeziku se koristi riječ etakva. Takva riječ, kada se prevede na naš jezik, ona je u osnovi nastala od riječi veka vikajetun, a veka vikajetun je zaštita. Znači, bogobojaznost je nastala od riječi koja u arapskom jeziku znači zaštita. Bogobojaznost je nastala od riječi koja u osnovi znači zaštita. Shodno ovom jezičkom značenju, kada pogledamo prijevode značenja Kur'ana na bosanski jezik, vidjet ćemo da su riječ etakva, prevodioci Kur'ana na bosanski jezik, odnosno značenje Kur'ana na bosanski jezik, različite termine koristili. Pa nalazimo da je to bogobojaznost, pobožnost, pravovjernost, strah od Allaha, čestitost, sklonjenje od grijeha i zla, čuvanje, izbjegavanje griješenja, iskreno učenje na dobro djelo, vjerovanje i činjenje dobra, izvršavanje Allahovih naredbi, klonjenje Allahovih zabrana. Pogledajte koliko je to raznovrstan neki spektar različiti, ista riječ je takva. Ali sve ovo ima smisao. Sve ovo što smo mi sada nabrojali, u stvari zaštita između, a zaštita od čega? Sad ćemo vidjeti zaštita u osnovi zaštite od čega. Takva ima funkciju i ulogu da nas zaštiti. Da nas zaštiti i nalazimo da su islamski učenjaci sami po sebi govorili da je takva, da je bogobojaznost cilj. Bogobojaznost je cilj. To je ono čemu mi trebamo težiti. A kada ostvarimo taj cilj će ako Bog da uraditi ono što treba da uradi kako bi bili spašeni. Omer radijallahu ta'ala anhu jedne prilike upitao svoga kolegu Ubeja ibn Ka'ba. Omer radijallahu ta'ala bio je halifa u tom trenutku. Ubej ibn Ka'b, dobar poznavaoc tefsira, veliki učenjak iz generacije sahaba. I sad kad kažemo pitao je svog kolegu, nije pitao svog halifu. Nije bio i Ubej ibn Ka'b halifa, već svog kolegu sahaba. Ashaba našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, kaže, kako ti definišeš bogobojaznost? Ovu riječ takva, kako je ti razumiješ? Pa spominje Ubej ibn Ka'b, kaže, vođo pravovjernih, jesi li ikada išao putem koji je trnovit? Koji je trnovit? Pa kaže Omer radijallahu ta'ala, jesam. Pa kaže, kako si se ponašao na tom putu? Pa kaže Omer radijallahu ta'ala, kada je pokupio bi svoju odjeću, s obzirom da morate imati predstavu, njihova odjeća nije bila poput naše sa rukavima i sa nogavicama, već su to bili nešto slično i hramima današnjim, koje dosta su ono opuštene. Pa kaže, ja bi to pokupio, stego bi da mi ne bi zakačilo na trn. Kaže, i dobro bi pazio gdje gazim. Ne samo da ne zakači garderoba nešto od trnja, već i gdje gazim bi dobro pazio. Tako se ponašam na trnovitom putu. Kaže mu tada Ubej ibn Ka'b, kaže, halifo, to je bogobojaznost. To je bogobojaznost. Tako je opisao ashab našeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, bogobojaznost. A hoće se reći da je to obazrivost i da je to pažnja. Bogobojaznost je obazrivost i pažnja. Da dobro vodiš računa o stvarima koje posjeduješ i da dobro vodiš računa kakav ćeš korak da napraviš. To je bogobojaznost kako su opisivali ashabi našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Nas danas da neko upita šta je bogobojaznost, definitivno bi dali odgovore da poslije toga ni mi sami više ne bi znali šta je to bogobojaznost. Onako, čovjek sad ima potrebu da uljepša svoj govor pa da citira, ne znam, Kanta ili Hegel ili nekog od tih umnih glava stare Grčke ili ne znam više čega. Htio bi da impresiraš, htio bi da približiš, da daš tome snagu, da što više riječi upotrebiš kako bi tome dao snagu. Pogledajte kako jednostavno, po znacima navode, jednostavno opis. On, faktički, Omer radijallahu ta'ala, kome hoće da objasni, njemu daje da on opiše šta je to bogobojaznost. Ali preko nekog skroz drugog primjera i definitivno opis je koji zaslužuju svaku pažnju i svaku pohvalu. Spominje Talq ibn Habib, rahimehullah, kaže, kada se pojavi plamen fitne, gasite je bogobojaznošću. Kada se pojavi plamen fitne, gasite je bogobojaznošću. I to je interesantno.
Vi ćete vidjeti pojavu Hadžađa ibn Jusufa i fitne koji su se desile kroz historiju islama u ranim generacijama. Kad je bilo odmazda Emevija na stanovnike Medine i čak kasnije i određeni sukobi, džemađim i slično tome. Teško da ćete tu naći ashabe. Kada je čak i Husein radijallahu ta'ala anhu, kada je odlazio da ga Iračani priznaju za halifu i da uspostavi uporednu paralelnu vlast. Niko od velike ashaba ga nije u tome podržao. Svi su ga savjetovali da ne radi to. Jer su oni taj plamen fitne koji se je pojavio, a vidjet ćemo, definitivno smo kasnije su se svi uvjerili da je to fitna. Fitna koja je do dan danas gori. Oni su pokušali da je gase bogobojaznošću. Pa kaže, kada se pojavi plamen fitne, gasite je bogobojaznošću. Upitali su ga šta je to bogobojaznost, pa je odgovorio da radi sve ono što podrazumijeva pokornost Allahu pomoću svjetla od Allaha, nadajući se njegovoj nagradi. Jako bitna stvar za razumijevanje ibadeta generalno. Da radiš sve ono što podrazumijeva pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala pomoću Allahovog svjetla. Znači moraš to da budeš nadahnut Kur'anom i sunnetom. Ne možeš ti, opet ne može čovjek zbog ove kamere da se opusti, ali razni idiotizmi, zadesiš čovjeka, nađeš ispred diskoteke, hoće u diskoteku i on kaže idem ja tamo da ne znam da ponizim nekog ćafira, hoće. Znači nije to mjesto za muslimana. Gledam, čovjek istetovirao na svojoj ruci neke islamske mjesec i zvijezdu, još su tu i tekbiri i što, on, to je za njega ibadet. Okači veliki mjesec i zvijezdu zlatno oko vrata i kroz baš čaršiju, kroz Banja Luku i kroz ostale ove čaršije koji smo istjerani, neće tu proći, ali kroz baš čaršiju ogromni zlatni lanac sa mjesecom i zvijezdom, to je za njega ibadet, ne može. Mora, on, kod njega to podrazumijeva stvarno pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, ali vidimo da nije uz pomoć svjetla, da to nije došlo svjetlom Kur'ana i suneta. Ne može se preko harama uspostavljati ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. I na kraju, očekujući nagradu od Allaha, da ti uradiš ono što podrazumijeva pokornost, s pomoć Allahovog svjetla, da očekuješ nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Opet, onaj, da interesna sfera muslimana. Sve si ti uradio. Na način na koji je to naređeno i na kraj, gospodaru, ja za to očekujem nagradu. Pa nadalje, dalje opisuje Talha ibn Habib i kaže da je to u stvari isto bogobojaznost, da ostaviš griješenje pomoću svjetla od Allaha, bojeći se Allahove kazne. Opet svjetlo od Allaha. Danas ljudima kada kažeš da muzika i Kur'an ne mogu u istom srcu, to je za njega naučna fantastika. Ne može on da muzika da je zabranjena to čovjeku, cigara, ma kakvi, mekruh i mekruh. Kamata, evo opet, znači mi uporno se spominju ove stvari oko koje ljudi neće da priznaju, nema jasnog dokaza, cigara nigdje nije spomenuta u Kur'anu niti u hadisu našeg poslanika, odlično, a velikim slovima piše pušenje ubija, kaže ne. Nije, to je sasvim nešto drugo. Kamata, za šta postoje jasni dokazi, ljudi neće da prihvate da je to zabranjeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Neće da prihvate, tako da stvarno po pitanju bogobojaznosti, koja podrazumijeva izvršavanje pokornosti i ostavljanje zabrana, ne može se raditi to bez svjetla od Allaha subhanahu wa ta'ala. I na kraju opet ostavljamo harame bojeći se Allahove kazne. Ebu Derda radijallahu ta'ala anhu prenosi i kaže da je potpuna bogobojaznost da čovjek se boji Allaha subhanahu wa ta'ala i najmanjeg grijeha sve dok ne dođe do stadija da počne ostavljati ono što mu je dozvoljeno, bojeći se da ipak ga to ne odvede u zabranjenu stvar. Kao čuvari stoke, ako je ovo parcela koju ja posjedujem i gdje mi je dozvoljeno da čuvam svoje ovce, sasvim normalno da unutar tih granica ovca smije svugdje jesti, to je tvoj imetak. Ali ti je uporno tjeraš prema sredini. Što? Zato što za sekundu ovca može preći na drugu stranu i uzeti nešto što ne pripada tebi. Znači ti bojeći se da ne zađe ili da čovjek kaže Facebook je dozvoljen ukoliko ga koristiš za dozvoljene stvari. Ali kad Boga mi ipak neću, bojim se, puno je tu nekih
stvari pojene nekih prijateljica iz osnovne srednje škole, puno je, ponuda je, neću da rizikujem, neću, i ostavljaš stvar koja ti je dozvoljena, bojeći se da ne upadneš u nešto što je zabranjeno. Da čovjek kaže, jeste mogao bi sad da posudim novac i da kupim, ne znam, bolje auto ili ne znam šta bi već mogao da kupi, ali kaže, Boga mi, bojim se, poslije neću moći vratiti dug na vrijeme, probit ću rokove, uzoholit ću se zbog dobrog auta i svašta nešto. Pozemljivanje novca je dozvoljeno. Kupovina dobrog auta je dozvoljena. Znači, sve ove dozvoljene stvari kao primjer navodimo gdje čovjek to ostavlja bojeći se da ne zapadne u griješenje, da ne zapadne u haram. I to je ono što Ebu Derda govori. Da ostavljaš i najmanji grijeh do te mjere da ostavljaš i dio dozvoljenih stvari bojeći se da te ne mogu, da te kojim slučajem jednog dana ne odvedu u zabranjeno. Sufjan Thauri je rekao, oni koji su bogobojazni u arapskom jeziku imaju tu titulu mutekije. Mutekija. I kod nas se nekad koristila taj izraz, ali s obzirom da izgleda više nemamo u našem društvu mutekije, više i ne koristimo taj izraz. Ostalo nam samo tekije, a mutekije nisu. Kaže, dobili su to ime jer se boje onoga čega se većina ljudi ne boji. Boje se onoga čega se većina ljudi ne boji. Pruži jamiđinica ruku i ti nećeš da se rukuješ, kao Boga mi, ja sam musliman, za mene su kuranski i hadijski tekstovi svetinje, ja se bojim Allaha subhanahu wa ta'ala, znači ne smijem da se s tobom dotaknem. Oni, budala, doživljavaju te budalom zato što toga se ti bojiš. To, i onda koliko će te čuti, slobodno to na moju dušu. Znači šta god ti se ustručavaš u svojoj porodici ili možda u svom džematu, odmah se nađe neki hrabri da kaže to slobodno na moju dušu. Slobodno ti to možeš raditi. I stvarno mu tek je i dan danas. I tada i danas su oni mala skupina ljudi koji se boje određenih stvari koji se većina ljudi se ne boji. Naš šejh Muhammed bin Salih al-Uthaymin rahmehullah, kada je opisivao šta je to bogobojaznost, šta je to takva, rekao je da je to najobuhvatnije nešto što je i najpotpunije što je rečeno u pojašnjenju bogobojaznosti, jeste da je to uzimanje zaštite. Da je to uzimanje zaštite. Muhammed ibn Salih al-Uthaymin pokušao nam je to predstaviti kao jedan opipljiv zid. Računaj da je bogobojaznost opipljiv zid koji je sastavljen od dvije vrste cigli. Cigla tvoje pokornosti i tvog izvršnog ibadeta i cigla onog što si ostavio od harama. Cigla dobrog dijela, cigla ostavljenog harama. Da je to jedan živi, pravi zid, opipljiv zid koji ti gradiš između sebe i džehennemske vatre. Živi, pravi, opipljivi zid koji gradiš između sebe i džehennemske vatre uz pomoć dvije vrste cigli, a to je cigla pokornosti i cigla ostavljanja Allahovih zabrana. Što se tiče same bogobojaznosti, nalazimo da je gospodar svjetova u suri An-Nisa u 131. ajetu objavio: وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنْ تَتَّقُوا اللَّهَ. Kaže, mi smo onima kojima je data knjiga prije vas, a i vama oporučili, u vasijet ostavili, da se Allaha subhanahu wa ta'ala bojite. Ovaj kur'anski ajet, u ovom kur'anskom ajetu, gospodar svjetova govori da je s ranim sljedbenicima knjige i da je sljedbenicima Islama i Kur'ana u vasijet ostavljeno da se Allaha subhanahu wa ta'ala bojimo. Kaže šejhul Islam Ibn Tejmije, kad ne znam potpunije i ne znam bolje i jače oporuke koja je ostavljena ummetu Kur'anom od ove oporuke. Mi smo za oporuku inače dosta emotivno vezani. Pa čovjek nešto uradi i drži se toga u potpunosti, što kao ostavio mi babu, emanet, to moram i ne smije. To se često dešavalo. Ti snovi, te oporuke su bile stvar preko koji su i žene mogle da ostvare svoja neka prava u nekadašnjem vaktu kada smo živjelo se nekako između odlaska Osmanlije, Islamskog carstva i dolaska znanja i dolaska davu i dolaska sahve. Kad stvarno žena je živjela u jednom nezavidnom položaju, pa često ili skoro nikad nije imala mogućnost svom djetetu da da ime. Žena nije mogla žena svom djetetu dati ime, može nositi 9 mjeseci, može se poroditi, može umrijeti, porađajući se ona mu ime ne može dati. I najčešće su poslije na one grdne sanjale,
Kad je sanjala sam rahmeti svekra, dođe mi u san i reče mi da dam djete to ime tako i tako. Jesu li sanjali ili nisu, ne znam, stvarno, ali su stvarno često bili ti snovi prisutni u taj vakad. Možda su pokušavale da se izbore za svoje pravo. Tako i čovjek neka kada neki svoj hir tjera, kaže na ovo mi je babo ostavio emanet na samretičkoj postelji, toga moram da se držim. Kad smo već skloni tim vasijetima, pogledajte šta je vasijet gospodara svjetova koji nam je ostavljen. Ljudima kojima je data knjiga prije nas i nama u vasijet ostavljeno da se Allaha bojimo. Da se Allaha subhanahu wa ta'ala bojimo i zbog toga šejhul islam Ibn Tejmije kaže da ne zna boljeg, niti preciznije, niti jezgrovitije oporuke i korisnije oporuke nego što je došla ovim ajetom. A s druge strane naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kaže ashabu svome Mu'azu ibn Džebelu: Mu'aze, boj se Allaha gdje god bio. Pogledajte, on svom drugu, svom pomagaču, svom prijatelju ostavlja u emanet i ostavlja mu vasijet. Ka Mu'aze, boj se Allaha gdje god bio, nakon lošeg uradi dobro djelo, ono će ga pobrisati i s ljudima se lijepo obhodi. S ljudima na najljepši način se obhodi. Mu'az ibn Džebel je bio interesantna osoba inače i imao je posebno mjesto kod poslanika sallallahu alaihi wasallam. Jednom ga je uzeo za ruku naš poslanik sallallahu alaihi wasallam i rekao mu: Mu'aze, ja te volim u ime Allaha. Ja te volim u ime Allaha. Opštu izjavu ljubavi prema sahabima naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je radio i to nije nikakva sramota. Ali da uhvati čovjeka za ruku i imenom da mu se obrati i da kaže ja te volim u ime Allaha, to nećete naći. To nećete često naći. Tako da vidimo da je ovaj ashab, da je Mu'az ibn Džebel rahimehullahi radijallahu ta'ala anhu imao posebno mjesto kod gospodara svjetova. Također se spominje da je rekao za Mu'aza ibn Džebela da je čovjek koji najbolje poznaje propise halala i harama. Čovjek koji najbolje poznaje propise halala i harama. Kad je trebao da pošalje daju u Jemenu, a poslao je upravo Mu'aza ibn Džebela i rekao je da će Mu'az ibn Džebel na sudnjem danu biti prvak učenih ljudi. Prvak fakiha na sudnjem danu će biti Mu'az ibn Džebel. Pogledajte koliko je to velika pozicija i na dunjaluku i na ahiretu. Takvom čovjeku naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: boj se Allaha gdje god bio. Boj se Allaha gdje god bio, pa mu objašnjava nakon lošeg djela učini dobro, na taj način ćeš loše djelo potrati i sa ljudima na najljepši način se obhodi. U predaji od Ebu Sa'ida al-Hudrija stoji da je čovjek došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu: Allaho poslaniče, oporuči mi nešto. Allaho poslaniče, oporuči mi nešto. Pa interesantno bi bilo stvarno da se čovjek sada zapita, da ga neko uhvati i kaže: oporuči mi nešto šta bi mu trebao reći. U današnje oporuči mi nešto, drži se kantonalne vlade. Nešto. Mislim, ili samo ti drži te i te političke partije. Ili ne znam, nemoj gledat federalnu televiziju. Nešto, eto, da budeš pametan. Pokušavaš da iznađeš neku pametnu rečenicu. Sve su to prolazne savjeti koji važe za par mjeseci, eventualno za par godina. A pogledajte, trajni savjet koji važi od tada do sudnjeg dana, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovom čovjeku koji je od njega tražio da mu nešto poruči, rekao je: oporučujem ti bogobojaznost, jer je u njoj sadržano svako dobro. Ja ti oporučujem da budeš bogobojazan, jer je u bogobojaznosti svako dobro. Spominje se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio bogobojaznost u svakoj situaciji, i u javnoj i u tajnoj, tako da je Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu prenosi da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ebu Zerre, oporučujem ti bogobojaznost u tajnosti i javnosti. Kada pogriješiš, ispravi grešku dobrim djelima. Ako možeš, ne traži ni od koga ništa. Ne iznevjeri emanet i nemoj suditi između dvojice ljudi. Zlatni savjeti Ebu Zerru koji su dati od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se boji i da bude bogobojazan i u tajnosti i u javnosti. I to je prava bogobojaznost. Lako je kad dođeš u Prinčevu džamiju, kad klanjaš namaz, da budeš skrušen, bogobojazan, nema harama svakako, ne možeš tu ništa, haj ti, kad se osamiš, kako će se ponašati. Zatim, naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, i pored toga što mu savjetuje bogobojaznost, s obzirom da je to neminovna osobina, to su greške, kada pogriješiš, budi svjestan svoje greške i potrudi se da uradiš dobro djelo nakon te greške.
kako bi na sudnjem danu izbalansirao, kako bi na sudnjem danu izbalansirao, onda od Ebu Zera traži da bude dostojanstven, da ako može ništa od ljudi ne traži. Ako može ništa od ljudi da ne traži. I to su ashabi bukvalno shvatali. Jako bukvalno shvatali za stvari za koje je bilo sasvim normalno da zatraže pomoć od ljudi, oni su se i toga ustručavali. Ponavljali bi posao, ako treba i duplo, samo da budu, da ne dođu do stadija da kažu čovjeku radi mi to, molim te, dodaj mi to ili slično, slično tome. Koliko se mi danas ustručavamo da od ljudi tražimo stvari? Ne ustručavamo se nimalo. I onda smo opterećeni, samo se traži. Možeš li, molim te, da mi izađeš, možeš, molim te, da mi poneseš, molim ti, znači samo, ne kaže meni se traži, nego i ja tražim. Samo da bi sebi olakšao i onda samo međusobno kruže neke, kako sad u putu komentarisa smo, što se tiče obećanja, nikad mi niko nije tražio da mu nešto obećam, da mu ja nisam obećao. Možeš, možeš, hoćeš doći, doći ću. Hoćeš mi doći na sjelo, ma hoću. Što se tiče obećanja, nema problema. Obećanje ćeš dobiti od mene odmah. Hoću li ja ispuniti to obećanje, to je nešto drugo. S obzirom da se puno traži, ljudi više tome ne pridodaju važnost nikakvu. Ne pridodaju nikakvu važnost. Kada se malo tražilo, onda su ljudi sami tražili kome da pomognu. Niko ne prosi, kao ima li siromaha među nas? Ima li kom i šta da treba? Ljudi sami, jer imaš potrebu, pogriješio si, zgriješio si, onda sam tražiš, ispituješ i pokušavaš da dođeš do ljudi kojima ćeš pomoći kako bi profitirao na njih. Kada se povećalo traženje, smanjilo se dobročinstvo. Kada bi se smanjilo traženje, povećalo bi se dobročinstvo. Kaže, nemoj iznevjeriti emanet. Nemoj iznevjeriti emaneta, najbolje i najlakše emanet da se ne iznevjeri ako si ne preuzme. Ko će? Evo ja ću, nema problema. Kad će? Kad ću. Nemoj datum da ti određujem. Ja sam preuzeo emaneta, kad ću sad pustiti mene kad ću. I nikad, nikad. Ako ne definišeš određene stvari, određene rokove, onda se to nikad neće ni završiti. I na kraju mu kaže naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, trudi se i nemoj suditi nikada između ljudi. Nikad nemoj suditi između dvojice. Sušta suprotnost našeg trenutnog hala. E pogledajte, i onda se pitamo što je problem kod muslimana. Nije problem kod čafira, nije problem kod džahila. Vjerujte da je problem kod muslimana. Oni hodaju bez svjetla, niti znaju gdje svjetlo mogu naći. Mi hodamo sa svjetlom i znamo gdje svjetlo možemo naći i dalje postoje problemi među nama. Čuli smo neki događaj se desio. Odmah mi imamo komentar. Makaj, hak je na ovu stranu. Otkud znaš na koju stranu je hak kad i ne znaš koje strane postoje? Odmah imaš svoje mišljenje. Ma Allah najbolje zna, ali i odmah ti podržavaš nekog čovjeka, nekog pojedinca, neki stav, neki. Ni znaš šta se tu desilo, ni znaš pozadinu, niti kako si informisan preko interneta. Nepotpisano, nepouzdano. Ne možeš uhvatiti ni za glavu, ni za rep. Bio sam prošle sedmice ili pretprošle kod jednog prijatelja kućnog i razgovorio. To je stari kov onih naših Bošnja, pa smo govorili o jednom našem prijatelju kako ga je Allah iskušao sa mnogim kušnjama u životu, imao i smrtni slučaj, tim nesrećnim slučajima ubio i dijete i svašta je nešto mu se izdešavalo, mlad je insan. Maka nije ni čudo, ipak njegov otac kad je bio mlad, istu koju nekog tamo. Sad njegov otac je stari kov, znači od tog čovjeka, od tog našeg mladića koji je iskušan. Jesi li ti tada bio tu? Kaže, nisam. Rekao, ja mislim na šerijetski sud da ti ne bi mogu ništa da dokažeš. Pa kao, ne bi mogu na šerijetski sud, ali ovako u skafu na sjelo. On sad zna i posljedice iskušenja tog mladića, da je to u stvari zbog njegovog oca koji je navodno izbio nekog čovjeka koji, znači to odeš, nema kraja. Koliko je to pozadina i koliko je to mudrost i koliko bi on trebao sad da te zadivi, koliko je on prenisljiv, vidi kako on daleko gleda. A on ne vidi dalje od nosa. Allah te nije iskušao da budeš tu. Ne zna šta se uopšte dešavalo. Šta ti sudiš ljudima? Nema vremenske granice da kada dobro ja ću suditi ljudima od 13. maja 1979. pa do tada mi je datum rođenja, pa do svoje smrti. To je ipak period kada sam ja živio. Ma kakvi? Ja sudim ljudima i prije, sudim ljudima i poslije. Dolazak Mehdije, silazak Isa, ali i selama, Deđal, kako će tu jeđuđi, sve mi imamo neko svoje mišljenje, a negdje utemeljenja po pitanju Kur'ana i Sunneta. Ljudi, ustručavajte se od komentara.
i bježite od suđenja među ljudima. Ako se to od vas ne traži, nemojte to raditi. A ako se od vas traži, pokušajte da to prebacite na nekog drugog. Ako i kako možete. Ako ne možete, mora se uzeti dio tereta, se mora uzeti, ali to je ta krajnja, to je ta krajnja mjera, ova sloboda govora u ovom demokratskom društvu stvarno u velikoj mjeri ugrožava. Mi znamo govoriti protiv demokratije iz ovom segmentu. Ovaj segment demokratije nam odgovara. Sloboda govora da ja mogu pričati kad hoću i koliko hoću, tu smo stvarno veliki poštovoci demokratije. Tako da ovi savjeti koji su upućeni Ebu Zerru jako su bitni, a počinju sa bogobojaznošću, sa izvršavanjem dobrih dijela nakon učinjenog lošeg dijela, da se trudimo da niko, ni od kog ne tražimo ništa, da ne iznevjerimo emanet i da ne sudimo između dvojice ljudi. Na oprosnom hadžu naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da nema razlike među ljudima izuzev po bogobojaznosti. Jedina razlika koja je među ljudima jeste stvar bogobojaznosti. Prenosi se da Omer ibn Abdulaziz pisao jednom od svojih namjesnika, kažemo, poručujem ti bogobojaznost bez koje Allah ne prima dobra djela, niti će se smilovati osim bogobojaznima, niti nagrađuje osim bogobojazne. Znaj da je mnogo onih koji pričaju o bogobojaznosti, a jako malo onih koji su bogobojazni. Govorimo o Omeru ibn Abdulazizu, petom pravednom halifi, koji je ovo pisao kao namjesnik, tako da je to bilo u prvom hidžretskom stoljeću. U prvom hidžretskom stoljeću on na ovaj način kaže da je puno onih koji pričaju o bogobojaznosti, a malo je praktično bogobojaznih ljudi. Šta je onda za naše vrijeme? Kada je postao halifa, održao je hutbu i rekao: preporučujem vam bogobojaznost jer ona može sve zamijeniti, a sama je nezamjenjiva. Bogobojaznost može sve zamijeniti, a sama je nezamjenjiva. To je najbolji primjer koji nam je došao hadisom, brak. Da kad kaže, inače se, isto ko što mi tražimo kod žena, kod djevojka da ispune određene uslove, tako i djevojka traži, ali to nam je već krivo. Kad ona se raspituje o tvom finansijskom stanju ili slično, to je dunjalučarka. A što se ti raspito kako je njeno finansijsko stanje, kako su punac i punica, to je već, ne znam kako mi to pravdamo, ne znam koji je izraz adekvatan, predustrožnost neka. Ipak su to nena i djed tvoje djeca, moraš da obratiš pažnju kako je njihovo finansijsko stanje. I to je također jedna od stvari koje dobro opisuje upravo nedostatak bogobojaznosti. Uzmeš li lijepu, to ti može predstavljati zadovoljstvo određen period, ali neminovno je da će proći. Može i nena u 80. godinama biti lijepa, ali za nenu od 80 godina. Znači, u njenim godinama ona je prelijepa nena. Još kako je čuvala namaz, imala abdesa sa onom šamijom, nena prelijepa, ali za osobu od 80 godina. Kad ju porediš sa nekom od 18 godina, ne možeš joj pripisati osobinu ljepote. Gotovo, prošlo. A ako si je uzeo radi porijekla, teško li se tebe? Znači, budeš li zbog tih nekih zvanja i znanja i begovskog porijekla, kad je bilo popis u jednom našoj maloj provinciji, sad ovaj posljednji popis, i sad daju se upute, mi smo Bošnjaci, islamske vjeroispovijesti, a govorimo bosanski jezik, došlo red na snahu, šta si ti? Kaže, ja sam Sarajka. Ona je Sarajka. Udata u jednoj čaši ovdje na domak Sarajeva. Pa dobro, Sarajevo, Sarajka nije nacionalna odrednica, je geografska, super, ali ne može snaha, znači ona je dočekala jedva da dođe popis stanovnika i da se ona predstavi da je ona Sarajka. Da je ona Sarajka. Pa stijte, budete stijet što je Sarajka. Onda, stvarno, pred onim popisničarom, joj, ja rab samo da izađi, da nikom ne priča ovu sramotu. Znači, čak ako budeš to ganjao, možeš poniženje doživjeti. Ili zbog imetka, ukoliko se budeš ženio, zbog imetka. Ima jedna šala, možda sam je spominjao ovdje, za jednog našeg dedu, pitali su ga koliko imaš godina. Kaže, imam 60. Pa jedan iz njegovog društva, vršnjak njegov, kaže, čekaj, zar ti nema 65? Ma kaže, 5 godina sam živio kod punce i punice, to nije život. To nije život. Ti 5 godina on ne računa. Ko se bude oslonio na taj novac, može mu koristiti, ali mora puno da proguta. Znači, stvarno, definitivno mora puno da proguta.
To je sve pod uslovom da nema bogobojaznosti. Ništa od ovih stvari ti ne može dati zadovoljstvo. Ukoliko nema bogobojaznosti, ništa ne može da zamijeni tu bogobojaznost. A kad ima bogobojaznosti, sve ove stvari možeš da prevaziđeš. Sve ove stvari možeš da prevaziđeš, popet na kraj kad se sjetiš alhamdulillah, pokorna je Allahu. Kako god da je skromno njen fizički izgled, kako god da je skromno njeno porijeklo, kako god da je skromno njeno ta bogatstvo, na kraj alhamdulillah, pokorna je Allahu subhanahu wa ta'ala, to ti daje zadovoljstvo. U početku, možda kroz tu mladost, kad čovjek traži više, treba više saburat. Ali kad se već uđe u godine, ta konstanta ostaje, alhamdulillah, pokorna je Allahu. Njeni vršnjaci svoje novce potrošili, punčevi punice su svakako pomrle, nije o to, ne možeš da se nešto okoristiš. U današnji vakat svakako te niko ne pita više za prezime. Možda u bivšoj generaciji bilo interesantno. Mene, dok sam bio malac, kad su me pitali kako se zovem, niko mi ime pamtio nije. Kad me pitaju kako se zovem, ja znam da njih interesuje moje prezime. Da on vidi iz koje sam ja porodice. Danas nikog ne interesuje tvoje prezime. Znači, porijeklo više ne igra nikakvu ulogu. Ljepota je u oku posmatrača, tako da i to možemo uputiti kritiku samom sebi. Ne možemo zamjerati i Allaha optuživati za ružno stvaranje. Nego moramo u svemu tome vidjeti Allahu ljepotu. Bogobojaznost je konstanta. Ukoliko postoji, može da nadomiri sve nedostatke. Ukoliko nema ljepote, ukoliko nema, hoće jezik pravo. Hoće jezik ono čemu srce teži, hoće jezik. Ukoliko nema bogobojaznosti, onda ne može nadomiriti ništa. I ove riječi od Omera ibn Abdelaziza stvarno su jako bitne i možda bi trebali biti centralni dio ovog predavanja koje bi se trebali truditi da zapamtimo kada je oporučio bogobojaznost, jer ona može sve zamijeniti, a sama je nezamjeljiva. Ali je radijallahu ta'ala anhu jedne prilike prolazio pored mezaristana i posalamio njegove stanovnike, zatim je rekao: tako mi je Allaha da su u stanju da govore. Sad bi vam rekli: opremite se, pripremite se, što više nakupite, što više stvari sa sobom ponesite, a jedina opskrba i jedina poputnina za ovaj trenutak je bogobojaznost. Kao da Alija radijallahu ta'ala kaže: da su živi, sad bi vam oporučivali da budete bogobojasni. Također se spominje za Fudala ibn Ubejda, rahimehullah, da je rekao: kada bih znao da mi je Allah primio makar jedno dobro djelo, kada bih znao da mi je Allah primio makar jedno dobro djelo, draže mi bilo nego dunjaluk i sve ono što je na njemu, zato što je gospodar svjetova objavio: innema yataqabbalu Allahu minal muttaqin, zaista Allah prima od bogobojazni. Ako ti je Allah primio jedno dobro djelo, uvrstio te u bogobojazne. Ako si od bogobojaznih, ti si od spašenih. Tako da ovaj čovjek kaže: draže mi je da znam da mi je jedno dobro djelo primljeno nego dunjaluk i sve što je na njemu. Spominju islamski učinjaci da su tri stepena bogobojaznosti. Prva stepen jeste strah od širka i na ovaj način čovjek postaje monoteista. Čovjek postaje muvahid, čovjek postaje musliman time što se boji širka i zato i na način da se udaljava od širka. Zatim, veći stepen bogobojaznosti jeste da se čovjek pribojava od novotarije. Pribojavanjem i udaljavanjem od novotarije čovjek postaje dosljedni sljedbenik ehli sunneta vel džemata. Znači, što se više udaljavaš od novotarije, u svakom segmentu. Novotarije u akidi, u ibadetu, u ponašanju, u svakom segmentu života, to si dosljedni pripadnik ehli sunneta vel džemata. I strah od malih grijeha je treći stepen. Kad se čovjek počne pribojavati i onih malih grijeha, čak i udaljavajući se od dozvoljenih stvari kako je to ranije opisano, na taj način se postiže ihsan. Ihsan, a ihsan je taj centralni i najteži i najuzvišeni dio bogobojaznosti. U suri Maide, u 93. ajetu, ova tri stepena su opisane i predstavljene. Pored toga što se u Kur'anu spominje bogobojaznost, spominje se i odjeća bogobojaznosti, melabisu takva, tako da nalazimo u suri Al-Araf u 26. ajetu, u prijevodu značenja gospodar svjetova kaže: o sinovi Ademovi, dali smo vam odjeću koja će pokrivati stidna mjesta vaša, a i raskošna odjeća, ali odjeća bogobojaznosti, to je ono najbolje. To su neki Allahovi dokazi da bi se oni opametili. Gospodar svjetova govori da nam je dao
običnu odjeću i raskošnu odjeću, ali da je najbolja za nas odjeća bogobojaznosti, pa nalazimo da su mu fesiri različito pojasnili šta je to odjeća bogobojaznosti. Ikrime kaže da je to ono čime će biti obučeni bogobojazni na sudnjem danu. Ikrime smatra da će na sudnjem danu bogobojazni imati posebnu vrstu odjeće i da je to ova odjeća bogobojaznosti koja je spomenuta u ovom kuranskom ajetu. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma kaže da je odjeća bogobojaznosti dobra djela, a također je rekao odjeća bogobojaznosti su lijepi znakovi na licu vjernika. On na osnovu lijepih određenih znakova na licu vjernika kaže da su tu u stvari odjeća bogobojazni. Zaid ibn Ali kaže da je to oklop i uniforma koju nose borci na Allahovom putu. Znači, ratna uniforma koju nose borci na Allahovom putu, to je odjeća bogobojaznosti po onome što tumači Zaid ibn Ali, a Urve ibn Zubair kaže da je odjeća bogobojaznosti skrušenost prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Neki kažu da je odjeća bogobojaznosti iman, neki kažu da su to dobra djela, zatim neko kaže da je jednostavna garderoba, da se čovjek što prosti oblači, ili da je to čoha. Čohasta odjeća je gruba materijal koji inače nose sufije. Kada bi prihvatili da je to fizička odjeća, ako je odjeća bogobojaznosti nešto što je fizičko, nešto što je opipljivo, onda bi u današnjem vremenu to bila skromna odjeća koja pokriva stidno mjesto, a ne ocrtava stidno mjesto, ne prelazi članke. Znači, to bi bila neka odjeća za muškarca, za ženu, odjeća koja će pokriti njeno tijelo i koja neće dozvoliti da se od tijela išta ucrtava. Mada, Hasan el-Basri ne tumači odjeću bogobojaznosti da je to nešto fizički, nešto što mi oblačimo na dunjaluku, već spominje se da je vidio jednog od sufija njegovog vremena, Ferqad Subhija, bio je u gruboj sufijskoj odjeći, pa ga je uhvatio za kraj te odjeće i rekao: brate Ferqade, znači tri put mu je to, tako mu se obratio, bogobojaznost nije u odjeći, već u onome što se utemelji, što se usadi u srca i ono što svojim dijelima pokažemo. To je bogobojaznost, ono što se usadi u našim srcima i ono što pokažemo našim dijelima. Pored odjeće bogobojaznosti, gospodar svjetov u Kur'anu spominje i strah od dana. Strah od dana, u mnogim kuranskim ajetima gospodar svjetova kaže: bojte se dana, popisuje taj dan, bojte se dana. Ovim ajetima gospodar svjetova ne traži od nas da se bukvalno i bojimo dana, već da se bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala u tom danu. Pa nas upozorava i podsjeća nas na dan i opisuje nam ga i govori nam kako će stanje tada biti za ljude i govori kako će gospodar svjetova tog dana suditi. Što se tiče osobine bogobojazni, mnogo je osobina bogobojazni koji su spomenute u literaturi, koji su spomenuli naši islamski učenjaci. Na prvo mjesto ono što se spominje jeste da istinske mutekije, da oni koji se Allaha subhanahu wa ta'ala boje, oni koji su bogobojazni, vjeruju u nevidljivi svijet. Jedna od prvih osobina bogobojaznih ljudi jeste da vjeruju u nevidljivi svijet, i to na osnovu početka sura Al-Baqare, u kojem gospodar svjetova govori: ova knjiga u kojoj nema nikakve sumnje, upute je svima onima koji se Allaha boje. Znači, upute je bogobojaznima, pa zatim daje njihov opis i kaže: onima koji u nevidljivi svijet budu vjerovali. Oni koji u nevidljivi svijet budu vjerovali. Prva osobina u Kur'anu koja je navedena za bogobojazne jeste da vjeruju u nevidljivi svijet, i to je upravo onaj serijal o kojem mi govorimo ovdje i o kojem smo govorili ranije. Zatim, bogobojazni ljudi, oni se drže iskrenosti i istinoljubavosti u riječima i djelima. Bogobojazan čovjek voli istinu, makar je ne prepoznao kod svoje skupine. Dakle, ljudi, mi moramo priznati, pogriješili smo. Ovo što se prigovara svjesnoj muslimanskoj omladini ima osnove. A ne uvijek pod svaku cijenu, nikako ne daš da se ikakva kritika uputi. Isto kao da od tih generacija ashaba. Kad govoriš o svjesnoj muslimanskoj omladi i njihovim greškama danas, isto kao da govoriš o ashabima. Ne, o ashabima samo lijepo, ne smiješ spominjati ni ono što se među njima desilo od sukoba i problema, zato što je to akida ehli sunneta. E, mi nismo akida ehli sunneta. Nego smo mi ljudi grešnici. Pa određene stvari koje nam se zamjeraju, da budeš pravičan i da kažeš: ljudi, ovo stvarno ima smisla, moramo ovu stvar kod nas da ispravimo. Zašto? Zato što ti voliš iskrenost i zato što vodiš istinoljubivost, a to je osobina mutekija. Inače, kažu da je istinitost i istinoljubivost garancija uspješnog poslovanja.
Ako hoćeš da budeš uspješno poslovan čovjek, drži se istinitosti, istinoljubavosti i uz Allahovu pomoć 100% ćeš uspjeti. Zatim, oni maksimalno poštuju Allahove propise. Oni koji su bogobojazni maksimalno poštuju Allahove propise. Zatim, bogobojazni slijede put Allahovih poslanika, iskrenih ljudi i dobrih vjernika i nastoje da budu u njihovom društvu na dunjaluku i na ahiretu. Bogobojazni vode računa da budu sa bogobojaznima na dunjaluku, nadajući se da će sa njima biti i na ahiretu, i bogobojazni se uvijek drže pravednosti u sudu i uvijek se trude kada o nečemu sude i kada donose zaključak da to bude na osnovu bogobojaznosti i na osnovu znanja. Na kraju postavlja se pitanje da li Allaha subhanahu wa ta'ala obožavati iz straha ili iz ljubavi, zato što je to prisutno pitanje u našoj tradiciji, pogotovo u sufijskim redovima, s obzirom da sufije tvrde da je osnovni razlog obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala ljubav, a nije strah. Ljubav, a nije strah. Ovo je naravno lažna dilema koja je bespotrebno nametnuta. Strah ili ljubav muslima, mu'min, mutekija vodi računa da taj odnos straha i ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala bude kao odnos krila u ptice. Da ukoliko nešto nedostaje, ne možeš letiti, ne možeš napredovati, ne možeš ići dalje. Već se moraš i bojati Allaha subhanahu wa ta'ala, moraš ga i voljeti zato što je oboje naređeno, tako da to u osnovi i nije prava dilema, već lažna dilema. Bogobojaznost je najbolje čime se mi možemo okititi i čime se možemo opskrbiti, i bogobojaznost donosi mnoštvo koristi kako na ovom, tako i na budućem svijetu. Zatim, bogobojaznost trebamo razumjeti da je to jedan živi zid, da je to jedan opipljivi zid između nas i džehennemske vatre, na način da ćemo ga izgraditi činjenjem dobrih djela i udaljavanjem od ružnih postupaka. Zatim, što se tiče same bogobojaznosti, naš šejh Muhammed ibn Salih al-Uthaymin pratio je jedne prilike dok je čitao hatmu i izvlačio sve ajete u kojima se spominje bogobojaznost, pa je izvukao 117 ajeta u kojem se spominje bogobojaznost i koriste bogobojaznost. Znači, u Kur'anu na 117 mjesta gospodar svjetova savjetuje da budemo bogobojazni i govori nam koja je korist od toga, a ako bi se izbacili oni ajeti i one pouke i one koristi koje se ponavljaju, ostaje 64 koristi bogobojaznosti koje su spomenute u Kur'anu bez ponavljanja. 64 različite koristi bogobojaznosti su spomenute u Kur'anu bez ponavljanja, kako je to primijetio šejh Muhammed ibn Salih al-Uthaymin, a da nije nikakve druge koristi izuzev one koje su objavljene u suri Talak: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. A oni koji se Allaha boje, Allah će izlaz dati. Oni koji se Allaha boje, Allah će im izlaz dati i opskrbit će ih odakle se ni ne nadaju. A zamislite, mi u današnjem vaktu, svjesna muslimanska omladina i muslimani, u raznim ovim iskušenjima, ukoliko se budemo Allaha bojali, Allah će nam dati izlaz. I s obzirom da još uvijek nemamo svoje prostorije, budemo li se Allaha subhanahu wa ta'ala bojali, Allah će nas opskrbiti odakle se i ne nadamo. A to je samo jedna od 64 koristi bogobojaznosti koje je objavljena u Kur'anu, a šta je još mimo toga sačuvano u znanju kod Allaha subhanahu wa ta'ala, to Allah najbolje zna. Allah da vas nagradi zbog poziva, zbog dolazka, zbog sabra, zbog pristojnog slušanja, da ove riječi budu dokaz za nas, a nikako protiv nas na sudnjeme danu, da ako Bog da pokuša se iskoristiti ono sa čim se raspolaže i da pokušate ako Bog da oplemeniti i ove prostorije aktivnostima svojim, a i ovo naselje da oplemenite ako Bog da upravo i da bude ovo jedan svetionik hajra i jedna riznica svakog dobra, i da budete oaza, da odavdje napojite sve one koji su željni i koji su željni. Subhanika Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.